Kratki program studija o pravnoj zaštiti podataka i pristupu informacijama na Pravnom fakultetu u Kragujevcu ima za cilj podizanje nivoa stručnosti kadrova u oblastima zaštite podataka o ličnosti i pristupima informacijama od javnog značaja kako bi se sistematski detaljno upoznali sa pravima koje građani imaju. Ovaj kratak program daje praktična znanja svojim polaznicima da u okviru institucija, dakle javnih institucija u kojima rade, mogu da prave razliku između toga koje informacije su informacije od javnog značaja, koje informacije moraju da budu zaštićene jer se tiču ličnosti svakog pojedinca i u tom smislu mogu da daju kvalitetne odgovore građanima koji su zainteresovani da znaju recimo kako se organi javne vlasti ponašaju, a da opet sa druge strane to bude na način koji je pravno izbalansiran i način koji će u stvari doprineti i transparentnosti samih institucija, ali i sigurnosti građana da znaju u stvari šta rade državni organi. To bi trebalo da doprinese efikasnosti i kvalitetu rada uprave, ali i većoj sigurnosti ličnih podataka. Pravni fakultet u Kragujevcu je jedinstven po tome što upisuje polaznike koji u stvari mogu da saznaju, odnosno dođu do znanja koje su vezana za obe ove oblasti koje se tiču informacija. Znači i kada su u pitanju informacije od javnog značaja i kada su u pitanju lični podaci, odnosno kada je u pitanju zaštita podataka o ličnosti. Postoje još neki drugi slični programi, ali kažem ono po čemu je jedinstven Pravni fakultet u Kragujevcu jeste po tome što ono obuhvata obe ove oblasti, što nije slučaj sa drugim programima, a polaznici mogu da budu svi, znači i studenti i oni koji tek nameravaju da upisuju fakultet, dakle zaposleni u različitim institucijama. Pravni fakultet Univerziteta u Kragujevcu raspisao je konkurs za upis na kratki program studija Pravna zaštita podataka i pristup informacijama u 2024. i 2025. godini. U toku je prijavljivanje za upis i trajeće do 1. septembra ove godine. Detaljne informacije o programu mogu se dobiti putem maila.